Porazom od Partizana i u drugom meču polufinala play-offa za košarkaše Vojvodine Srbija Gas završena je ova takmičarska godina, koja će im s razlogom ostati u lepom sećanju. Posle nekoliko sezona u kojima su bili nadomak ostvarivanja cilja, Novosađani su svoj rad i trud naplatili ove sezone. Plasmanom među četiri najbolja tima u Srbiji izborili su toliko željeno učešće u regionalnoj ligi. Ovaj uspeh koji smo ove godine ostvarili je nešto smo gradili dugi niz godina. Svedoci ste vidi da u zadnjih 3 ili 4 godine košarkaški klub ranije Novi Sad, sad Vojvodina Srbija Gas je sezonu i sezonu pravio sve bolju i bolju ekipu. Broj tih igrača nakupuje već duži niz godina i u saradnji sa Srbija Gasom se ostvarao jedan plan koji smo postavili pre 2 godine. Prošle godine za malo nismo ostvarili, ali evo ove godine možda bi bila zrelija prilika. Uspeh izboren na terenu ipak nije dovoljan da bi se već sada moglo reći da ćemo gledati najbolju košarku regionu naredne sezone. Po propozicijama takmičenja četvrtoplasirani tim iz naše Superlige nastupit će samo ukoliko se uplati 150.000 evra za učešće. Na nama je da sada praktično je na redu uprava, grad, pokrajina, da se angažuju, da obezbede ovim momcima uz neka pojačanja, da dostojno reprezentujemo srpsku košarku sledeće godine. Nadam se da to sigurno hoćemo ako bude malo samo sluha. Upravo finansijska situacija u Novosadskom klubu bila je tema košarkaške javnosti u Srbiji proteklih dana. Naime, pojavile su se informacije u kojima se navodi da Vojvodina Srbija Gas nema sredstava za regionalno takmičenje i da će svoje mesto prepustiti drugoj ekipi. Po medijima čitamo da oni kukaju na našom sudbinom, da li ćemo mi moći finansijske moći da učestvujemo u Jadranskoj ligi. Mislim da je bilo bolje za njih da brinu o tome šta će igrati sledeće godine. Mi znamo šta igramo sledeće godine, to je Jadranska liga. Veliki posao je pred upravom Novosadskog kluba da spremno dočeka nastup u Jadranskoj ligi. Dueli sa našim najboljim timovima pokazali su da su u ovom sastavu Vojvodine Srbija Gas neophodna igračka osveženja, ali isto tako i da se zatvori finansijska konstrukcija kako bi ekipa ispunila pred njih postavljene ciljeve.